Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Dok se u Evropi očekuje dolazak američkog predsjednika Josefa Bajdena, iz SAD-a najavljuju nove sankcije protiv Rusije. Iz Kremlja poručuju da bi voleli aktivnije i na suštinu usmerenije pregovore sa Kijevom, dok se predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski sprema za obraćanje liderima NATO-a. Najteža humanitarna situacija je i dalje u gradu Mariupolj, a ukrajinska strana tvrdi da hrane ponestaje i u gradu Herson, koji je također u okruženju ruskih snaga. 28. dan rata u Ukrajini, zbog čega je oko 10 miliona Ukrajinaca moralo da napusti svoj dom. U nastavku uvesti iz zemlje, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za suzbijanje visokotehnološkog kriminala uhapsili su 21 osobu sa teritorije Srbije zbog postojanja osnova sumnje da su izvršile krivična dela, neovlašćena upotreba tuđeg poslovnog imena i druge posebne oznake robe ili usluga i udruživanje radi vršenja krivičnih dela. U akciji su učestvovali i pripadnici Policijske uprave za grad Beograd i žandarmerije u saradnji sa posebnim tužilaštvom za borbu protiv visokotehnološkog kriminala, Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, kao i osnovnim javnim tužilaštvima u Subotici, Novom Sadu, Somboru i Pančevu. Završavamo i posljednji pronevereni projekat bivše pokrajinske administracije u Vojvodini, izgradnju nove sportske hale u Inđiji, za što je pokrajinska vlada pripremila finansijsku konstrukciju i u naredne dve godine sa više od 680 miliona dinara ulaganja stavit ćemo ovaj objekat u funkciju na korist svih građana Inđije i okolnih mesta. Izjavio je predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović. Prema njegovim rečima, pokrajinska vlada pokazala je sposobnost da realizuje sve projekte prethodne administracije uporedo sa planiranim projektima i investicijama širom Vojvodine. Potpredsjednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine nacionalne zajednice Žolt Sakalaš uručio je danas ugovore vredne 151 milion dinara predstavnicima svih 45 lokalnih samouprava u Vojvodini namenjenih za regresiranje prevoza srednjoškolaca. Kako je saopšteno iz pokrajinske vlade, reč je o 19.649 učenika srednjih škola koji svakodnevno putuju u međugradskom saobraćaju od mesta stanovanja do škole i nazad. U štampariji službenog glasnika u Beogradu sinoć u 22 počelo je štampanje glasačkih listića za parlamentarne izbore raspisane za 3. april. U skladu sa ranijom odlukom Republičke izborne komisije, glasački listić je sive boje. U toku je konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za upis 300 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica na koji se zainteresovani mogu prijaviti zaključno sa 6. aprilom. Prijave na konkurs sa dokumentacijom podnose se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Tekst i bliže uslove konkursa možete naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i na sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku. Najveća turistička smotra u zemlji i regionu, 43. Međunarodni sajam turizma pod sloganom Između planina i mora, svečano je otvorena na Beogradskom sajmu. Svoju ponudu predstavit će više od 40 domaćih i stranih turo operatera i agencija. Osim predstavnika turističkih sektora naše zemlje, bit će prisutni predstavnici Grčke, Turske, Tunisa i Egipta, Maldiva, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Bugarske, Severne Makedonije, Rumunije, Mađarske, Slovačke, Albanije, Hrvatske i Slovenije. A turistička organizacija opštine Stara Pazova predstavit će se kao nosilac znaka najbolje iz Vojvodine na sajmu turizma, i to sutra od 11 do 18 časova u hali 1 u okviru štanda Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam.
Dobrodošlica proleću s knjigom, tako je nazvano književno veče, održano sinoć u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi u saradnji sa Slovačkim izdavačkim centrom iz Bačkog Petrovca, tako da su predstavljene najnovije publikacije ovog izdavaštva. Moderator programa bio je Martin Prebuđila, književnik i novinar, a o svom stvaralaštvu govorili su Zdenka Valent-Belić, pesnikinja i prevodilac, i Zoran Đerić, književnik. Program je počeo odavanjem počasti juče preminulom Milovanu Vitezoviću, piscu i predsjedniku Udruženja književnika Srbije, a na kraju je Vladimir Valenčik, direktor Slovačkog izdavačkog centra, poklonio biblioteci više od 30 novih naslova na srpskom i slovačkom jeziku. Redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi biće u subotu 26. marta od 9 do 13 časova. Iz Pokrajinskog zavoda za transfuziju krvi i Crvenog krsta Stara Pazova pozivaju sve dobrovoljne davaoce, posebno davaoce nulte krvne grupe, da se odazovu narednoj akciji u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik. Iz sporta nam stižu lepe vesti. Juniorske reprezentativke Srbije u disciplini vazdušna puška osvojile su srebrnu medalju u ekipnoj konkurenciji na Evropskom juniorskom prvenstvu u vazdušnim oružjem koje se održava u hali Vikinški brod u norveškom gradu Hamaru. Ovo je četvrta medalja Srbije u Hamaru, a odličije su donele Aleksandra Havran iz Jedinstva iz Stare Pazove, Anja Knežević iz kluba Novi Beograd Ušće i Anja Popović iz Partizana. Aleksandra Havran je i u ponedeljak osvojila medalju u takmičenju mešovitih parova sa Markom Ivanovićem i okitila se bronzom. Sutra ujutro slab prizemni mraz, tokom dana sunčano i toplo. Očekuje se slab vetar promenljivog smera, jutarnja temperatura od 0 do 5, a najviša od 17 čak do 22 stepena. Toliko u ovim vestima. Hvala na pažnji.